Na konferenciji za novinare u Beogradu, predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Esad Đurđević je istakao da je ostvarivanje prava Bošnjaka među ključnim državnim interesima i da su se predstavnici Bošnjačkog nacionalnog vijeća odlučili da između dva kruga predsjednička izbora ukažu da su stvoreni uslovi za deblokadu i ostvarivanje prava i slobode bošnjačkog naroda u Srbiji. On je posebno ukazao na problem u ostvarivanju prava Bošnjaka u oblasti obrazovanja i istakao da su ovih dana odblokirani nastavni planovi i programi za predškolsko, osnovno i srednje obrazovanje, koje je Bošnjačko nacionalno vijeće uradilo u skladu sa pravima nacionalnih manjina.